Poštovani gledalci, dobroveče. Počinje Hronika Pirotskog okruga na Dlanu. Manje od 10 dana ostalo je do nove godine i mnogi ove predpraznične dane koriste da pripreme novogodišnje paketiće za decu i poklone za najmilije. Međutim, nažalost, mnogo je dece koje ne očekuju da ih neko na ovaj način obraduje. Učenici gimnazije Pirot pobrinuli su se u saradnji sa Rotary klubom, a uz podršku Centra za socijalni rad, preduzeća i ustanova, da obezbede bar 50 paketića za mališane i na taj način da ih obraduju. Humanost su pokazali i učenici mlekarske i muzičke škole u Pirotu, a u akciji prikupljanja pomoći za one koji imaju novac potreban za lečenje uključili su se i sportski klubovi. O darivanju i humanosti i sljedećim temama govorimo u večerašnjoj hronici. Regionalna deponija Pirot u projektu poboljšanja uslova života Roma i Romkinja. Pirot iduće godine dobija savremenu polikliniku. Učenici osnovne muzičke škole dr. Dragutin Kostuški održali tradicionalni novogodišnji koncert. Čarobni praznici u DM-u uz do 50% popusta na preko 400 parfema i toaletnih voda, kao i do 35% popusta na preko 1500 proizvoda šminke i poklon setova. Ja sam Gosan Spasić, a ljubav ume da boli. Naprimjer, lepa Marija nije ni sanjala da će ipak otkriti onu stranu Marka koja će je oboriti s nogu. Oh yeah, dva, tri i bum! Ali ne brinite. I lepa Marija je promišljena devojka, pa je meni lako da joj zalečim i telo i dušu. A ovo je početak jednog divnog prijateljstva. Čarobni praznici u DM-u uz do 50% popusta na preko 400 parfema i toaletnih voda, kao i do 35% popusta na preko 1500 proizvoda šminke i poklon setova. Poslednjih dana registruje se oko 1000 zaraženih koronavirusom, što su dobre vesti i naročito dobro za zdravstveni sistem koji je bio preopterećen. Poslednje podatke nismo dobili za okrug od Zavoda za javno zdravlje, a evo kako stvari stoje u Srbiji. Od posledica koronavirusa preminulo je još 30 obolelih, a registrovano je 1177 zaraženih od poslednjeg preseka stanja. Prema zvaničnim podacima testirana je 14.291 osoba. Na respiratorima su 104 pacijenta, a ukupno je hospitalizovana 2181 osoba. U nastavku o drugim važnim temama, Pirot je među 18 gradova i opština koji su bili uključeni u projekat poboljšanja uslova života Roma i Romkinja i drugih marginalizovanih grupa. Projekat je realizovao NALED sa Nemačkom organizacijom za međunarodnu saradnju GIZ uz podršku Asocijacije koordinatora za romska pitanja. Na završnoj konferenciji bili su Milena Dimitrijević, predsjednica Skupštine, i Nebojša Ivanov, direktor javnog preduzeća regionalna deponija Pirot. Sa njima je ovog prepodneva razgovarala Vanja Mijakov. Kao što vidite, nagrada naslovljena nagradu načelnika Pirota Vladana Vasića, jedno veliko priznanje za grad Pirot i našu lokalnu samoupravu, ali i za regionalnu deponiju. Naime, lokalna samouprava Pirota je u 18 gradova i opština u Srbiji koje su bile uključene u projekat inkluzija Roma i Romkinja i drugih marginalizovanih grupa. O svemu ovome sa predsjednicom Milenom Dimitrijević, koja je juče bila na završnoj svečanosti ovog projekta i primila ovo značajno priznanje. Predsjednici, dobro jutro. Dobro jutro i vama. Ovako, meni je pripala čast da juče primim ovo priznanje u ime gradonačelnika Vladana Vasića za uspešno implementiran program u okviru projekta poboljšanje uslova života Roma i Romkinja i drugih marginalizovanih grupa u vreme pandemije COVID-19. Program koji je realizovan u našoj lokalnoj samoupravi je program Zajedno za zajednicu. Ovo je ujedno priznanje i zahvalnost svima onima koji su učestvovali u projektu, a partneri u projektu, znači sem tih 6 lokalnih samouprava, među kojima i grad Pirot, su bili NALED, Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalne pitanja, Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog, zatim Nemačka međunarodna organizacija za saradnju, znači puno učesnika u programu, program uspešno implementiran,
jedan naš predstavnik, poslodavac, direktor regionalne deponije Pirot je juče bio jedan od govornika i bilo je stvarno svečano i onako baš smo bili ponosni da smo mi jedna od lokalnih samouprava koja je dobila ovo priznanje. U Pirotu se dosta prethodnih godina radilo na upravo inkluziji Roma i Romkinja i drugih marginalizovanih grupa. Lokalna samouprava Pirota je jedna od retkih koja ima koordinatora za romska pitanja. Znamo i da se dosta radi na tu temu. Šta je ono što vi ističete da je važno da je grad Pirot uradio? Ovako, mi smo imali još jednu pandemijsku godinu, nažalost, i nešto što smo mi radili i van ovog projekta. Jedan od ciljeva ovog projekta je bio i upoznavanje marginalizovanih grupa, pre svega Rome i Romkinja, informisanje njihovo o tome kako da se zaštite od COVID-19, zašto je važno vakcinisati se, i želim da kažem da sve onoga što je rađeno u okviru ovih projekata je nešto što smo i mi sami radili. Recimo, Udruženje Romkinje sa sela je preko lokalne samouprave realizovalo projekat upravo o informisanju naših Roma, i to iz seoskih sredina, o značaju imunizacije protiv COVID-19. Jer praktično, kada smo pokušali da vidimo kakva je situacija sa imunizacijom Roma, nismo uspeli da dobijemo podatke iz Doma zdravlja, jer praktično nigde nisu oni posebno, jel tako, posebno zavedeni, baš tako, nigde nisu posebno odvojeni. Međutim, ono što smo saznali od, pre svega, koordinatorke za romska pitanja, od naših medijatorki romske nacionalnosti, to je da je kod njih prisutna jedna neinformisanost i strah od vakcinacije, i upravo je to bio povod da lokalna samouprava bude inicijator toga da se sprovede jedan ovakav program. Ja sam kao predstavnik lokalne samouprave zajedno sa doktorkom Marino Manić bila na tim tribinama, i to je bila jedna vrlo lepa priča i praktično njihovo osnaživanje da oni neke svoje zablude koje imaju oko vakcinacije prevaziđu i da se vakcinišu u što većem broju. Htela sam ovim da vam kažem kako je lokalna samouprava preduzimala upravo ovakve mere, a jeste bio cilj, znači, ta veća informisanost o značaju imunizacije protiv COVID-19. Hvala najlepše na ovom razgovoru i nadam se da će biti još nagrada i još tema i da ćemo svakodnevno izveštavati o Romima, Romkinjama i drugim marginalizovanim grupama. Hvala i vama. Kada govorimo i o samoj vakcinaciji Roma i Romkinja, važno je da napomenemo da je Nacionalni savet Romske nacionalne manjine u Pirotu upravo izradio flajere koje su deljeni u svim romskim naseljima u Srbiji. To nam je rekao i u zvaničnoj izjavi za televiziju Pirot predsednik Nacionalnog saveta Dalibor Nakić. Kada govorimo i o ovoj nagradi, kao što ste čuli malo pre, direktor regionalne deponije Pirot juče bio jedan od govornika na značajnom skupu i na završnoj konferenciji. On je moj sagovornik takođe ovog jutra. Dobro jutro, hvala vam najprej na vremenu. Dobro jutro i vama, i dobro jutro svim u studiju, i dobro jutro vašim gledaocima, želim vam lep dan. Direktore, vi ste bili jedan od poslodavca u ovom projektu, bili su zaposleni i angažovani na brojnim zadacima pripadnici romske nacionalne manjine, oni su za to dobijali naknadu. Evo da čujemo kako je u regionalnoj deponiji protekao ovaj projekat. Pa da kažem, kao što rekla i gospođa Milena, organizator NALED, Nemačka razvojna agencija, GIZ, Ministarstvo zaštite životne sredine, prepoznali su regionalnu sanitarnu deponiju kao jedan od najboljih poslodavaca. Zbog toga sam ja kao predstavnik regionalne sanitarne deponije bio jedan od panelista koji je izneo iskustvo i koji je izneo svoje mišljenje, mišljenje kolektiva, mišljenja lokalne zajednice, kako i na koji način takve projekte unaprediti, koje se tiču javnih radova, gde se angažuju pre svega pripadnici romske nacionalnosti i šta znači ti javni radovi za socijalnu, ekonomsku inkluziju romskih nacionalnosti. Tako da nas je, da kažem, generalno jedna čast i jedno priznanje to što smo bili angažovani za 4-5 godina. Konkretno što se tiče tog projekta, mi smo u tom projektu dobili
angažovali 12 lica pripadnika romske nacionalnosti i mogu da kažem, za nas je vrlo značajan taj projekat i za pripadnike romske nacionalnosti je značajan. Prvo što smo mi obučili te ljude da rade na sekundnu separaciju, na primarnu selekciju i sve aktivnosti koje sprovodimo u okviru regionalne sanitarne deponije Pirot. Drugo što smo izvršili selekciju kadrova. Već par njih od tih 12 su krenuli da rade kroz ugovore privremenim i povremenim poslovima. Nadam se, i to je i definitivno sigurno, pošto u toku i montaža linija za sekundnu separaciju, funkcionalnim radom tamo od februara meseca, još njih 4, 5, 6, sada da ne listiram, radit će na liniji za sekundnu separaciju. Mogu da izrazim da su sva ta lica angažovana, perfektno izvršavale svoje obaveze, da su primjeli određenu nadoknadu u iznosu od 31.000, koje i nije malo, nije tako? Malo, i njima je pomogla u ekonomskom smislu, ali što je najznačajnije, što jedan, ja ga zovem naš prijatelj, kaže, kroz te javne radove vi ste nas naučili da u 7 dolazimo na posao, u 3 idemo i da se osjećamo da smo korisni članovi društva, upravo i ta je ta poenta. I definitivno mi ćemo kroz taj progres, smo izvršili selekciju kadrova i selekciju tih ljudi i najveći broj tih ljudi koji su bili u te javne radove nastavit će da rade na liniju za sekundnu separaciju. To je što se tiče poslova. Jest. Kako se oni uklapaju ovako, znamo ona druženja u firmi, prosto je to takođe jedan sastavni deo života da se tu vidi, da li se tu vidi razlika ili ne, na koji način uključujemo zapravo Rome i Romkinje i druge marginalizovane grupe u naše svakodnevne društvene tokove i u našu svakodnevicu? Pa gledajte, mi, da kažem, imamo u okviru kolektiva regionalna sanitarna deponija, radi određeni broj pripadnika romske nacionalnosti, nismo stvorili taj senzibilitet i osjećaj, tu komunikaciju i jedna upravo to kad govorim inkluzija, znači socijalna inkluzija, oni se osjećaju kao, za tih 4 mjeseca oni se osjećaju kao sastavni deo našeg kolektiva i to im daje snagu, da kažem, unutrašnju energiju da celokupno kao lokalna zajednica Pirot vodi računa o svim grupacijama, o svim ljudima, nezavisno da li su koje socijalne kategorije, nacionalne pripadnosti, ne znam šta, znači ne delimo ljude i to upravo daje i to je signal da kao u celini, kao lokalna zajednica Pirot deli evropske vrednosti, a evropske vrednosti svako treba da u okviru svojih mogućnosti da radi, zaradi i pristojno socijalno živi. Hvala najlepše na ovom razgovoru i puno sreću daljem radu. Hvala i hoću da iskoristim priliku, pošto se nalazim u oči 2022. godine, vama, vašu televiziju, vašim gledalcima, sugrađanima grada Pirota, da čestitamo prestojuću 2022. godinu, da jednostavno poželim zdravlje, sreću, radost i pre svega zdravlje i da sve neprijatne situacije koje se tiču pandemije zaboravimo. Hvala najlepše. Hvala i vama. Poslednja sednica gradskog veća u ovoj godini biće održana sutra. Članovi veća razmatraće programe poslovanja javnih preduzeća i ustanova kulture za narednu godinu, odluke o usvajanju plana generalne regulacije Zavojsko jezero i plana generalne regulacije autobuska stanica, kao i odluku o utvrđivanju ekonomske cene programa vaspitanja i obrazovanja po detetu u predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj. Na dnevnom redu je i plan rada štaba za vanredne situacije i Saveta za bezbednost saobraćaja grada Pirota. Pred članovima veća je i odluka o formiranju jedinice civilne zaštite opšte namene za područje grada. O ovim odlukama izjašnjavaće se odbornici na poslednjem ovogodišnjem zasedanju Gradske skupštine 28. decembra. Sednicu Pirotskog parlamenta možete direktno pratiti na televiziji Pirot na dan grada od 10 sati. U Pirotu će iduće godine biti otvorena savremena poliklinika. Danas je potpisan ugovor između predstavnika DevaMed poliklinike i kompanije Siemens Healthcare o instaliranju magnetne rezonance najnovije generacije. U prvoj fazi u novoj poliklinici DevaMed u Pirotu građanima će biti dostupna dijagnostika koja uključuje savremenu laboratoriju, internu medicinu sa najsavremenijim kardiološkim kabinetom kao i radiološke usluge sa najnovijom generacijom magnetne rezonance. Poliklinika će biti opremljena najsavremenijim ultrazvučnim aparatima u oblasti kardiologije, radiologije i ginekologije sa 4D sondama. U sklopu DevaMed hirurgije biće opremljena hirurška sala sa aparatima za opštu anesteziju za sve dnevne hirurške intervencije, kao i odeljenje ginekologije sa 3 ordinacije i operacionom salom za intervencije. Mi očekujemo da ćemo sa radom početi u maju mesecu.
U ovom momentu tražimo kadar, ugovaramo, nabavljamo opremu, sređujemo prostorije. Radi se, ne znam da li znate, o zgradi na Ćirila i Metodija VB, novoizgrađeni objekat. U ovom momentu nemamo informacije o koliko će to biti stalno zaposleni, koliko će biti lekara konsultanata. U mogućnosti smo da obezbedimo sve lekare konsultante koji uopšte budu potrebni građanima Pirota. U ovom momentu to ne znam. Danas je potpisan ugovor o isporuci, montaži i puštanju u rad magnetne rezonance između Devamed Group d.o. Pirot i Siemens Healthcare d.o. Beograd. Vrednost najsavremenije magnetne rezonance je 600.000 evra, a ovo je prvi aparat tog tipa u Srbiji. Nama je velika čast i zadovoljstvo da smo danas prisustvovali potpisivanju ovog ugovora i da je klinika izabrala Siemens kao partnera za isporuku magnetne rezonance. Radi se o aparatu najnovije tehnologije u Siemens proizvodnji. Aparat je praktično 1,5 Tesla sa svim zavojnicama, omogućuje pregled celog tela, glave, muskuloskeletnog sistema i prosto se veoma je adekvatan za pregled pacijenata, bešuman, sa veoma automatizovanim radom i za lekare i za medicinsko osoblje, tako da se nadamo da je ovo početak neke naše dugoročnije uspešne saradnje sa klinikom MedAir. Poseban akcenat je dat na komforu pacijenta, jer magnetna rezonanca kao tehnologija je i bučna malo, tako da najnovijom tehnologijom, softverima, implementiranim u aparat i hardverskim rešenjima, doprineto je da se pacijent osjeća komforno pre svega u toku pregleda. Pregledi su vrlo brzi, znači te sekvence kojima se snima praktično pacijent su skraćene. Pritom kvalitet snimka, rezolucija je submilimetarska, čime se, da kažem, omogućava lekaru laka dijagnostika, pravovremena dijagnostika i praktično pacijentu je moguće spasiti život, odnosno dijagnostikovati bolest u najranijoj fazi. U poliklinici Devamed će najpre biti pružene sve dnevne medicinske usluge, a u drugoj fazi će biti otvorena specijalna hiruška bolnica za ležeće pacijente. U otvaranje poliklinike Devamed u Pirotu prema procenama biće uloženo ukupno oko 3 miliona evra. Regionalna razvojna agencija Jug organizuje besplatne online obuke iz dva modula. Prvi je marketing i prodaja, a drugi priprema poslovnog plana i poslovanja sa bankama i investiciona spremnost. Obuke će biti održane sutra i u utorak od 10 sati putem Zoom platforme. Namenjene su postojećim i potencijalnim privrednim subjektima i preduzetnicima koji žele da steknu dodatna znanja iz oblasti marketinga i prodaje kao i pisanja biznis plana, a sprovode se u okviru standardizovanog seta usluga. Polaznici će dobiti sertifikate koji će obezbediti prednost prilikom konkurisanja za programe podrške razvoju preduzetništva resornih institucija i ministarstava. Preškolska ustanova Dečije radosti iz Babušnice ove godine u saradnji sa lokalnom samoupravom realizovala projekat Pristupačnost osobama sa invaliditetom. Program ove obrazovne ustanove pohađa 131 dete. Davne 1977. godine, 23. decembra, u Babušnici je zvanično počela sa radom preškolska ustanova Dečija radost. Ova vaspitno-obrazovna ustanova te godine imala je 6 dece u jednoj grupi. Danas je ovo veliki kolektiv sa svim neophodnim sredstvima i stručnim kadrom koji brinu o više od 100 mališana. Poslednje dve godine koje diktira globalna pandemija bile su posebno izazovne. Danas brojimo 131 dete koje je raspoređeno u 3 pripremne preškolske grupe, 2 srednje vaspitne grupe, 1 mlađu i po prvi put u istoriji naše ustanove ove godine smo otvorili jaslenu grupu mešovitog karaktera, znači od 1 do 3 godine. Uprkos pandemiji koju je izazvala koronavirus, mi možemo da ocenimo uspešno naš rad realizacije vaspitno-obrazovnog rada. Bilo je i prekide u slučaju vanrednog stanja na teritoriji opštine Babušnica, a u ostalim slučajima smo radili u punom kapacitetu, tako da bilo je osipanja dece zbog izolacije članova porodice. U ustanovi nismo imali ni jedno zaraženo dete do sada. Što se tiče zaposlenih, bilo je pojedinačnih slučajeva ili izolacija zbog određenih članova porodice. Mi se trudimo da ispoštujemo sve mere koje nam je propisalo nadležno ministarstvo.
O mališanima svih uzrasta, od jaslenog do pripremno predškolskog, brine stručno osoblje, kako bi deci boravak u vrtiću bio prijatan i za pamćenje, a sve u skladu sa potrebama dece, ova ustanova u saradnji sa lokalnom samoupravom tokom ove godine realizovala je projekat Pristupačnost osobama sa invaliditetom. Vrtić je dobio prilaznu rampu, lift i posebno adaptirano kupatilo za potrebe dece sa invaliditetom. To je za našu ustanovu aplicirala lokalna samouprava i radovi su pri kraju, tako da su uskoro nadamo da će biti skroz gotovi. Inače, projektom su u mnogome poboljšani uslovi snalaženja dece koje imaju potrebe koja ne mogu da se kreću samostalno, a imaju potrebe da obilaze prostorije na spratu ili obrnuto u prizemlju. Znači, lakše snalaženje dece u prostoru i zaposlenih, s obzirom da imamo deca sa smetnjama u razvoju, imamo lične pratioce, tako da nam je dobro došao i ovaj lift. Trenutno u ustanovi imamo 4 deteta, raspoređeni su u 4 vaspitne grupe i svi imaju svog ličnog pratioca koji služi kao fizička podrška detetu. Ovu ustanovu u novoj godini očekuje realizacija projekta zamene ograde i uređenja dvorišta u vrednosti od oko 5 miliona dinara koji finansira Ministarstvo pravde. Implementacija novih osnova programa je još jedan novi zadatak koji ih očekuje u 2022. godini. O ovoj i drugim aktualnim temama iz Babušnice detaljnije u poslednjem ovogodišnjem izdanju Kronike Babušnice, emisije na našem programu večeras od 21 sat. Stižu nam praznici, što naročito raduje decu, dok neka ne mogu ni da izbroje koliko paketića dobijaju, druga tome ne mogu ni da se nadaju i njih treba da se setimo u ovim prazničnim danima. Učenički parlament gimnazije Pirot i Rotary klub Pirot organizovali su humanitarnu akciju darivanja paketića deci. Podršku su im pružili Centar za socijalni rad, javna preduzeća, ustanove kulture i privrednici. Pripremljeno je oko 50 paketića i oni su danas uručeni deci korisnika Centra za socijalni rad, mališanima koji su na lečenju u opštoj bolnici Pirot, deci bez roditeljskog staranja iz doma u Strelcu i učenicima osnovne škole u Zvoncu. Kraj godine i to što vam se bliže novogodišnjim praznici, u Pirotskoj gimnaziji iskoristili su da organizuju novogodišnju humanitarnu žurku. Uključili su se i članovi Rotari kluba Pirot i brojni dobrotvori. Učenički parlament već godinama unazad organizuje humanitarne akcije različite vrste i različitim povodom. Nekako u oči nove godine uvijek je bilo za tu decu bez porodičnog staranja iz doma u Strelcu. Prošle godine zbog situacije sa koronom koja je bila stroža nego sada, ovakve akcije i priredbe nije bilo, ali eto ove godine uslovi su dozvolili i ono što je najlepše je da se ovoj akciji sada priključuju i neke druge ustanove, organizacije, Centar za socijalni rad, Rotary klub, gradske ustanove kulture, javna preduzeća, privatnici, privredni iz našeg grada, što nas sve posebno raduje. Svi su učestvovali u pripremanju paketića. Ispred Centra za socijalni rad, direktorka Marija Vasić zahvalila je svim dobrotvorima. Mislim da je ovo dobar trenutak darivanja, da se ovde na delu pokazala jedna velika humanost. Paketići će dobiti oko 50 dece, nije to znači onaj potpuni broj koji je na hraniteljskoj zaštiti, imamo manji broj dece, ali znači tu će i deca i sociomaterijalno ugroženih porodica dobiti paketiće. Rotary klub Pirot je organizovao brojne humanitarne akcije. Prvi put učestvuju u novogodišnjoj žurci. Mi smo organizovali humanitarnu pozorišnu predstavu, čija smo sredstva namenili upravo za kupovinu paketića za decu Pirota i Pirotskog okruga. Posebno zadovoljstvo je što gimnazija Pirot i učenici parlamenta gimnazije Pirot učestvuju u ovoj zajedničkoj humanitarnoj akciji koja je podržana od strane Centra za socijalni rad. Na našu veliku radost i zadovoljstvo Rotarijanaca uspeli smo da napravimo jednu sjajnu sinergiju i danas na naše veliko zadovoljstvo da usrećemo decu u vreme praznika. Učenici i članovi đačkog parlamenta pripremili su interesantnu predstavu za svoje goste. Ovu predstavu je pripremalo odeljenje za specijalizovano odeljenje za scenski audio-vizualne umetnosti sa našim profesorom scenskih umetnosti i naravno profesorkom srpskog jezika. Uglavnom, jako smo počastvovani što smo mogli da radimo na ovakvom projektu.
Gimnazijalci već godinama neguju ovakve akcije i drago nam je što smo ove godine uspjeli još jednom da realizujemo ovako nešto. Prošle godine nismo zbog epidemiološke situacije, ali ove godine smo uspjeli i drago nam je što ćemo da provedemo dan sa ovom dragom dečicom i da im ulepšamo malo praznike. Deca ko deca uživala su u predstavi, radovala se svakoj pesmi. Uz poklone koje su dobili, mališani su imali priliku da se uz novogodišnju jelku fotografišu sa Deda Mrazom. Gimnazijalci i svi ljudi dobre volje koji su učestvovali u ovoj akciji, uslovno rečeno, položili su test iz humanosti. Lepo je kada nas praznično raspoloženje podstakne na darivanje, naročito kada to ima humanitarni karakter. I u nastavku o humanosti, učenici i zaposleni u Mlekarskoj školi dr. Obren Pejić organizuju humanitarnu akciju prikupljanja novčane pomoći za lečenje Mihajla Stamenkova. Akciju je pokrenuo učenički parlament škole. Dečak boluje od Dišenove mišićne distrofije i za njegovo lečenje je neophodno da se prikupi 400.000 evra. Učenici i zaposleni doniraju novac slanjem SMS poruka sadržaja 1103 na broj 30 Fondacije Budi human. U prodavnicama Mlekarske škole i holu škole postavljene su kutije za dobrovoljne priloge. Sutra će na štandu u centru grada od 10 do 13 sati građani moći da kupe pekarske i konditorske proizvode i tako učestvuju u ovoj humanitarnoj akciji. Učenički parlament škole poziva građane da pokažu humanost i pomognu Mihajlu. Učenici osnovne muzičke škole dr. Dragutin Kostuški iskoristili su svoj nastup da daju doprinos prikupljanju pomoći za lečenje dvoje naših sugrađana. Održali su tradicionalni novogodišnji koncert. Na programu su bila dela klasične, ali i popularne muzike. Đaci osnovne muzičke škole dr. Dragutin Kostuški ponovo na sceni u oči praznika. Na večerašnjem koncertu ću odsvirati duo sa mojim prijateljem Dušanom Stamenovićem od Antona Diabelija. Joy to the World, Dr. Holly, Jingle Bells. Koliko dugo već sviraš i ovdje? Dve godine. Svirat ću Jingle Bells, Deck the Hall, Joy to the World, drugi sam razred u muzičkoj i sviram violinu. Od čega si se baš odlučio za violinu? Zato što je meni to zanimljiv instrument i mogu zanimljivi stvari da sviram na njemu. Nastupio je i školski orkestar, ali i hor. Nekim učenicima je ovo bio prvi koncert. Od septembra sviram harmoniku i sada sam na koncertu u horu, pevamo pesmu Zvončići. Pre 4-5 meseca sam krenula da sviram. A koji instrument? Harmoniku. Zbog čega baš harmonika? Pa ja volim to i mislim da je lep instrument. Sa učenicima su na sceni bili i nastavnici. Uzbuđenja pred koncert nije manjkalo, a ni publike. Posetioci su na ulazu u salu dobrovoljnim prilozima pomogli u prikupljanju sredstava neophodnih za lečenje dvoje naših sugrađana. Svake godine se održavao novogodišnji koncert, međutim zbog korone neko vreme nismo mogli da održavamo koncerte. Deca su jako uzbuđena, jedva čekaju da nastupe i baš su sa velikom radošću se pripremala za ovaj nastup. Kada su nam se ljudi obratili za pomoć, mi smo im omogućili da ovde postave kutiju za prikupljanje novčane pomoći. Želimo da zaista svi mi učestvujemo u pomoći u lečenju naše Nevene i našeg Mihajla. Na koncertu u Pirotu učestvovalo je oko 70 učenika škole. Sledi nastup đaka izdvojenog odeljenja u Dimitrovgradu u tamošnjem centru za kulturu. Novac za lečenje troje dece bit će prikupljan i na novogodišnjem koncertu ansambala Doma kulture. Dom kulture Pirot organizuje sutra novogodišnji koncert na kojem nastupaju svi ansambli. Predstavit će se svi izvođački ansambli, deči i najstariji, a premijera nastup pred domaćom publikom imaće etnogrupa Gugutke. Koncert je u Domu vojske, počinje u 18 sati. S obzirom na to da je humanitarnog karaktera, ulaznice se neće prodavati, već će na ulazu biti postavljene kutije za prikupljanje novčane pomoći za lečenje dece i posetioci će sami moći da ostave onoliko koliko smatraju da mogu da odvoje i pomognu obolelim mališanima. U nastavku o velikoj akciji pošumljavanja SBB fondacije, koja je realizovana i u Pirotu, a nosi naziv Da šume bude više, da se lepše više.
SBB fondacija u saradnji sa Društvom za zaštitu i proučavanje ptica Srbije i Gradskom upravom Pirot organizovala je akciju pošumljavanja u selu Poljska Ržana. Akcijom je predviđena sadnja 600 stabala hrasta kitnjaka, belog i poljskog jasena, sitonosne i srebrnosne lipe. U okviru kampanje SBB-a predviđeno je da širom Srbije bude zasađeno 13.000 stabala. Vrlo nam je drago jer se našoj akciji priključio veliki broj lokalnog stanovništva. Ovo je jedna od 16 lokacija u našoj zemlji, Srbiji, na kojoj se vrši pošumljavanje. Ukupno smo do sada zasadili preko 10.000 stabala. Mi smo kompanija koja je društveno odgovorna i veruje u celu ovu priču. Tako da je ovo za nas veliki uspeh i veliko nam je zadovoljstvo što je SBB fondacija došla u naš grad i podržala sve ovo. Predstavnici SBB fondacije kažu da na ovaj način doprinose zaštiti životne sredine, smanjenju negativnih efekata zagađenja i sprečavaju nestanak ugroženih vrsta i dostizanja standarda pošumljenosti od 40% do 2030. godine. Pripadnici MUP-a zaplenili su u Pirotu oko 300 grama marihuane i uhapsili MČ zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Pretresom kuće i drugih prostorija koje osumnjičeni koristi, policija je u podrumu pronašla dve staklene tegle sa drogom. Posle zadržavanja do 48 sati osumnjičeni je uz krivičnu prijavu priveden višem javnom tužilaštvu u Pirotu, saopšteno je iz policijske uprave Pirot. Odbojkaški savez Srbije objavio je minulog vikenda spisak selektora i trenera svih odbojkaških selekcija naše zemlje. U stručnom štabu pionirske reprezentacije i dalje će biti Piroćanac Dragan Milošević. Na kraju ponovo o humanosti poziv za učešće u još jednoj akciji. Košarkaški klub Pirot i humanitarno udruženje Biser na srce uz pomoć prijatelja organizuje humanitarnu akciju za pomoć osmogodišnjem dječaku Manojlu Kujoviću. On se bori protiv retke genetske bolesti, tuberkulozne skleroze koja uzrokuje epilepsiju i benigne tumore i povećava rizik razvoja zloćudnih tumora u različitim organskim sistemima. Ovom prilikom Pirotskom klubu ustupljen je potpisan i prošlogodišnji dres Nikole Mirotića, člana košarkaškog kluba Barcelona iz Španije i potpisane patike španskog reprezentativca i nekadašnjeg NBA igrača Paula Gasola. Humanitarna aukcija održat će se putem sajta Limundo. Svi zainteresovani imaće priliku da do 2. januara iduće godine učestvuju na licitaciji. Ljudi dobre volje, novac mogu da uplate i na namenski račun za lečenje Manojla Kujovića. Ovim završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na Dlanu. Hvala na pažnji, ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot. Prijedno večer.